Svake zime suočavamo se sa problemima energetskih kompanija, koje sa gradskim toplanama i drugim potrošačima imaju problem naplate energenata, mazuta, prirodnog gasa, električne energije i uglja. Gradske toplane također imaju problem jer ne mogu da naplate toplotnu energiju po ekonomskim cenama. Ministarka ipak tvrdi da je situacija u zemlji stabilna. Moram da kažem da za sada sistem jeste stabilan, bilo je manjih problema u elektroenergetskom sistemu, ali je to prevaziđeno. Iskreno se nadam da će se tako završiti grejna sezona. Kada kažem stabilna situacija, mislim na stabilnu situaciju i u toplanama, i u gasu, i u elektroenergetici. Kao što znate, nije lako to sada sve uraditi, imajući u vidu da se o samom sistemu, pogotovo u zajedničkom ovom delu, da su i toplane tu zajedno, nije mnogo vodilo računa u prethodnom periodu. Dakle, sve funkcioniše kako treba za sada. Energetska situacija u zemlji je veoma bitna za građane čitave Srbije, bez obzira da li su priključeni na daljinske sisteme grejanja ili ne. Na današnjem skupu posvećenom ovoj temi govorilo se o disparitetima cena energenata i cena toplotne energije iz daljinskih sistema, uz mogućnost traženja rešenja kako država ne bi svake godine reagovala koristeći robne rezerve.